Poštovani izaslaniče Rais Ulemi Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, docent dr. Hafiz Mensur Malkić, direktor Gazi Husrebegove medrese u Sarajevu, čestiti muftija, profesor dr. Hafiz Nuruddin Efendija Dizdarević, dragi Hafizi, poštovana porodico Aldobašić, Ujdur, braćo i sestre, selamu alaikum, rahmetullahi, barakatuhu. Izražavam dobrodošlicu na ovaj važan događaj, ne samo na porodičnom planu, na džemanskom planu, nego važan događaj za mreže islamske zajednice Tešćan, a svakako da ovaj događaj poprima i šire konotacije, govori nam prisustvo evo izaslanika Rais Ulemi i zeničkog muftije kojima želim posebno da iskažem zahvalnost što su danas ovdje s nama. Učenje Kur'ana i Kerima predstavlja ibadet, a i slušanje zaslužuje Allahovu milost. Učenje Kur'ana i Kerima predstavlja najbolji ibadet, kako kaže Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ibadet njegova ummeta. I povijesno gledajući, na ovim našim bosansko-hercegovačkim prostorima, kada je u pitanju učenje Kur'ana i Kerima i slušanje Kur'ana i Kerima, ima posebno značaj u tom institucionalnom značenju. Prvo, kroz naše medrese, evo kasnije i kroz naše fakultete. Prilikom vakufa koji su nastajali u određenim vremenskim periodima, vakifi su znali uvakufiti i darul Kur'an, kuću u kojoj se uči Kur'an. I možda ona najbolje svjedoči o pismenosti jednog prostora, jednog kraja, i te korijene, evo na ovim našim tešanskim prostorima, kada je u pitanju pismenost, možemo naći još 1558. godine. U posljednjih nekoliko godina na našem mežesu aktivirali smo Darul Kur'an. Aktivirali smo i učenje Kur'ana i Kerima kroz mektepsku nastavu, ali posebno kroz značenje hifsa. Ovo je 30. hafiz na području našeg mežlisa nakon agresije na Bosnu i Hercegovinu. Ovo je 9. hafiz kojeg je naš muhafiz, voditelj škole Kur'ana, Ahmed Efendija Bukić, izveo. Ovo je ove godine 5. i 6. hafiz na području našeg mežlisa. I ljepšu, da kažem, završnicu u smislu kalendarskog dijela jedne godine nismo mogli poželjeti. I ovo je jedan od hafiza koji je kroz školu Kur'ana i Kerima obilježio svoj, da kažem, početak životnog hoda na ovom prolaznom svijetu. Mi smo danas ovdje okupili se da iskažemo svoju radost
svoje poštovanje, a u isto vrijeme i zahvalnost Aldobašić Davudu, učeniku Gazi Husrbegove medresi, rođen 2002. u Piljužićima, od oca Samira, majke Mini. Za nešto više od godinu dana on je pred komisijom Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini proučio Kur'an i Kerim, stekao zvanje časno hafizu Kur'an i evo mi smo danas da to objelodanimo na području našeg mežlisa i kako sam već rekao da iskažemo zahvalnost. Stoga u svoje ime, u ime mežlisa Islamske zajednice Tešan, čestitam hafizu Davudu na ovom stečenom zvanju, znanju, na ovoj časnoj tituli i ako hoćete i u akademskom zvanju, a u toj tituli se krije dostojanstvo jednog čovjeka, pa ako hoćete i jednog naroda kroz riječ Kur'an i Kerim. Također našem hafizu Ahmed Efendi Bukviću Muhafizu želim da iskažem zahvalnost na nesebičan trud, angažman kada je u pitanju njegov voditeljski dio kroz školu Kur'an i Kerima koja djeluje pri Međusu i udruženju nevladinom Zeman, udruženju Bošnjaka i koja evo iz dana u dan poručuje rezultate. Mi smo ponosni na hafiza, ponosni smo na sve vas, a pogotovo na naše hafize, imajući u vidu da tamo gdje se uči Kur'an i Kerim, gdje se sluša Kur'an i Kerim, da Allah Dželešanuhu spušta svoju milost i nadamo se ako Bog da, da ćemo u toj Božjoj milosti živjeti ovaj prolazni svijet i da ćemo Božjom milošću, ako Bog da, ući u dženetske radosti. Hvala svima vama koji ste se odazvali ovom našem zajedničkom pozivu, pozivu porodice, da budete dio ove današnje prelijepe aktivnosti, manifestacije i ona će se otprilike u ovom pravcu odvijati, a to je da će se ovo obratiti predsjednik udruženja Zeman nakon mene. Poslije toga će hafizi učiti Kur'an i Kerim. Nakon toga će se obratiti naš muftija. Poslije toga hafiz Davud će proučiti kratka sureta, Fatihu, praktično početi novu hatmu jel, sa učenjem suri Bekare sa početkom. Davud će proučiti njegovom hafiz. Nakon toga će se obratiti izaslanik Krisu Leme i uručiti diplomu o časnom nazivu Hafizu Kur'an. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Zabila pripada samo uzvišenom Allahu Dželešanu. Salavat i salam upućujemo njegovom miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, njegove časnoj poroci i ashabima. Uvaženi izaslaniče Reisul Uleme, uvaženi muftija Zenički, uvaženi magistre Efendija Fuad Umar Bažić,
Uvaženi i cijenjeni hafizi, cijenjeni prisutni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Danas mi predstavlja posebnu čast ispred Udruženja Bošnjaka Vrijedne Zeman da izrazim i podijelim veliku radost sa vama, tom blagodati kojom nas je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala počastio Bosnu, a posnom grad ovaj Tešanj izdankom novog hafiza našeg novog hafiza Davuda Aldobašića. Zahvaljujem se uvaženom hafizu Ahmedu Bukviću na neumornom radu i posvećenosti ovom plemenitom prenošenju znanja na nove buduće generacije. Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao je: Hayrukum men ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Najbolji među vama su oni koji uče Kur'an i druge podučavaju njemu. Hafiz Ahmed je ponio ovu risalu i svojim trudom i radom, kao što smo već spomenuli, je izveo 9 hafiza. Dakle, ovo je treći hafiz koji prolazi od tih 9, ovo je treći hafiz koji izlazi kroz ovu školu Kur'ana. Ja molim uzvišenog Allaha Đelešanuhu da bude ova škola Kur'ana rasadnik hafiza, i molim uzvišenog Allaha Đelešanuhu da oni budu u budućnosti u većem broju i da ti hafizi budu uzori u društvu u kojem žive. Između ostalog, ja molim uzvišenog Allaha Đelešanuhu da našeg hafiza Davuda počasti najljepšom nagradom i učvrsti ga u njegovom hifzu, jer on je prešao jednu veliku etapu, a to je etapu u ovome naučuje Kur'an na pamet. Sada je ispred njega izazov veliki, kao i ispred svih onih koji su naučili Kur'an na pamet, a to jeste da istraju u hifzu. Molim, sa tog aspekta molim uzvišenog Allaha Đelešanuhu da ga učvrsti, da mu Kur'an bude vodilja, da čuva Kur'an, da čuva Kur'an u svojim riječima, u svojim djelima. I moleći uzvišenog Allaha Đelešanuhu da bude počašćeni, da budu njegovi roditelji počašćeni, da im on na sudnjem danu stavi krunu časti. I konačno, hvala vam svima na što ste se odazvali nas da zajedno ovu radost rastopite kroz svoja srca. Hvala vam. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala kam labithtum fil ardi 'adad sinin. Qalu labithna yawman aw ba'da yawmin. فاسأل العادين. قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وارحم وأنت خير الراحمين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا وَاطْمَأَنُّوا بِهَا وَالَّذِينَ هُمْ عَنْ آيَاتِنَا غَافِلُونَ. أُولَئِكَ مَأْوَاهُمُ النَّارُ بِمَا إن
ولكن الله يمن على من
المؤمنون وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تعلمون
أعدت للكافرين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث. فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة. توفني مسلما والحقني بالصالحين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك. وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون. وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا. واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. صدق الله العظيم. Mislim da ovo nije do ovog mikrofona i ovog posebnog eha, da je to ipak zbog ovih naših hafiza koji su nas tako lijepo počastili za učenje Kur'ana Kerima. A evo sada ću pozvati našeg muftiju da nam se obrati. Dozvolite mi da na samom početku izrazim zahvalnost Međlisu islamske zajednice Tešan, da izrazim zahvalnost ovom cijenjenom džematu, da izrazim zahvalnost hafizu Ahmed Efendi Bukviću, da izrazim zahvalnost i školi Kur'ana i porodici današnjeg hafiza, što su nas svi zajedno, zajedničkim djelovanjem, počastili s ovim jednim nesvakidašnjim događajem. Događajem koji je nekad bio rijedak, ne samo u Tešu, nego u cjelokupnoj islamskoj zajednici, ali hvala Allahu Dželešanuhu, hvala našoj islamskoj zajednici, našim muslimanima, što, evo, počastovani smo činjenicom da svake godine sve više hafiza bude promovirano u našoj islamskoj zajednici. Golem je podatak, velika je to činjenica, da samo u Međlisu islamske zajednice Tešanj u posljednjih, evo, 30-ak godina imali smo 30 hafiza. Velika je to stvar i tendencija i progresija koja je evidentna s našim učenjem Kur'ana, s našim odnosom prema Kur'anu, pokazuje ipak jednu dozu, jednu značajnu dozu, tako kažem, duhovne obnove naših muslimana, duhovne obnove naših vjernika, osnaženje njihovog ili našeg duhovnog i vjerskog identiteta. Činjenica je da smo mi, bosansko-hercegovački muslimani, bošnjaci,
u prethodnom periodu, u periodu socijalističke Bosne i Hercegovine, imali, doživljavali biološku renesansu, da tako kažem, biološku renesansu, veliki broj Bošnjaka je rođen, odrastao i tako dalje, ali smo u mnogim elementima izgubili identitet. Izgubili identitet, doživljavali smo duhovno i identitarno raskorjenjivanje Bošnjaka. Bošnjaci nisu znali ko su i šta su. Hvala Allahu Đelešanu, danas Bošnjaci su sve više svjesni sebe, sve više su svjesni svoje tradicije, sve se više ponose onim što jesu, ponose se svojim dinom, ponose se svojom tradicijom, ponose se svojim precima i to je sve pretpostavka za, ako Bog da, buduće uspjehe, budući razvoj našeg naroda i ove države Bosne i Hercegovine. U tom pogledu, ova hafizska doba je simbol tog našeg nacionalnog, duhovnog i kulturnog uspravljanja, simbol našeg duhovnog preporoda, simbol snage islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, koja, evo, stotinama godina njeguje učenje Kur'ana i Kerima, počevši od Mekteba, Sibijan Mekteba, Mekteb Ibtidaija nekadašnji, pa kroz medrese, pa kroz fakultete, pa kroz škole Kur'ana, pa kroz razne druge vidove, čime islamska zajednica posvjedočuje svoju opredjeljenost brige za Kur'an i Kerimom, brige za islamskom tradicijom. Ja ću samo jednu rečenicu kazati. Allah Đelešanuhu u Kur'an i Kerimu kaže, istedubillah, kul nehbetu minha džemi'a, fe ima jetjennekum minni huden, fe men tebi'a hudaje, fe la haufun alehim, fe lahum jahzanun. Kada je Allah Đelešanuhu poslao Adema i njegovu ženu Havu na zemlju, kada ih je zbog one njihove epizode u džennetu odredio, predijelio da dođu na zemlju sa njima je došao i strah. Ljudi se boje. Dolaskom na zemlju ljudi su shvatili, Adem je shvatio da se ovdje ne osjeća komotno. Da se u prirodnom ambijentu čovjek ne može prirodno ponašati, da tako kažem. Da se životinje prilagođene su prirodi, ali čovjek može prilagođavati prirodu sebi. I sad pazite. Allah Đelešanu poslao čovjeku strah i tugu zbog rastanka sa svojom domajom, zbog rastanka od Allaha Đelešanu. Ali Allah Đelešanu kao zauzrat, kao kompenzaciju šalje objavu. Pa kaže, izlazite iz dženeta oboje, poručuje Adem. Od mene će vam uputa dolaziti. Objava dolaziti. Femen tebija hudaje, fela haufun alehim valahum jahzun. Pa ko bude slijedio moju objavu, on se neće ni za što žalostiti i on straha neće osjećati. Braćo i sestre, na Bosnu su navalili mnogi dušmani. Mnogi dušmani. Nije ovo prvi put. Nije ovo je naše stalno, redovno stanje. Zbog čega? Zato što je Bosna i Hercegovina i ova naša domaja prelijepa mlada, prelijepa nevjesta koju bi mnogi htjeli. Ali, da znate, mi smo stoljećima ovdje opstajali, stoljećima trajali, čuvali ovo što je naše, nismo tražili ničije drugo. I zbog toga, bez obzira koliko ta neka strah, bez obzira koliko nas strahi za svoju egzistenciju, za državu i za mnogo što za drugo, samo se sjetite da je Allah Đelešanu taj koji daje sigurnost. Zato mi nakon svakog namaza učimo Allahumma ente selam wa minke selam tebarekte ja dal dželali vel ikram. Gospodaru naš, ti si onaj koji je sigurnost, ti si onaj koji daješ sigurnost. Braćo draga, nemojmo nikad to zaboraviti. Još jednom čestitam našem mladom hafizu, čestitam njegovoj čestoj porodici, čestitam Mezlisu islamske zajednice Hafizu Bukrišu i čestitam cjelokupnom tešnju što su dobili još jednog novog Hafiza Kur'an i Kerima. Selam aleikum. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu
huvan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahadun illahu samad. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuvan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahadun illahu samad. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuvan ahad. وأولئك هم
الله العظيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين آمين اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم آمين وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم آمين اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها آمين اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا آمين اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار آمين آمين اللهم اجعل القرآن قائدنا وسائقنا إلى جنتك آمين اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا واجعلنا ممن يقيم من نقيم حدوده وحروفه اللهم احفظ حافظ داود من كل شر وسدد خطاه والبسه بتاج الوقار واجعل القرآن له نورا في القبر وعتقا من النار واجعله من السعداء في الدنيا والآخرة اللهم اجعله لك من الحافظين الراكعين الساجدين القانتين وارفع قدرهم وثقل موازينهم واجعل القرآن شفيع له يوم القيامة وحفيظا يوم لا ينفع مال ولا بنون آمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم تقبل جهودنا في حفظ كتابك الكريم وتحفيظه وتعليمه آمين. اللهم ارض عنا اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا علينا يوم نلقاك اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين الفاتحة بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله poštovani braćo i sestre, selamu alejkum. Na samom početku prenosim jedan selam od uvaženog Grejskog Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, doktora Husejna Efendije Kavazovića, kao i čestitke mladom Hafizu, njegove porodice. Uz ovo Allahu Dželešanu da spusti svoj bereket na sve nas okupljene u ovoj džami. Evo čuli smo i biografiju mladoga Hafiza Dauda Aldobašića, pa ne bi da ponavljam te neke dakle, dijelovi iz biografije, a drugo, muftija je dao nama zadatak da skratimo i učenja i govore zbog pandemije, a meni je plaho fino u ovom lijepom ambijentu i u ovoj toploj džamiji. Osjećam se vrlo ugodno, muftija, ako budem produžio, ako budem prekardašio, onda znamo znakove. Drago nam je evo da je naš Hafiz Davud dočekao ovaj dan, da mu bude proučena hafizska dova, da bude promoviran u časnu titulu Hafiza Kur'an i Kerima. On je inače odličan učenik Gazi Husre Begove medrese, maturant, četvrti razred Gazi Husre Begove medrese. I možda, evo, na ovakav način, na najbolji način, Gazi Husre Begova medresa i sve druge medrese u našoj islamskoj zajednici u Bosni i Hercegovini na ovaj način odgovaraju vama, roditeljima, koji pošaljete nama hajirli, vrijednu, pametnu djecu. Mi onda njih, hvala Allahu Dželešanuhu, vraćamo zdrave i žive sa diplomom medrese i sa diplomom Hafiza Kur'an i Kerima. A to je golemo, braćo i sestre. Naš Hafiz Davud je, evo čuli ste koliko je učio Kur'an i Kerim, a pred Hafizskom komisijom je proučio Kur'an za 10 dana, učeći po 3 džuza dnevno, od 13. oktobra do 22. oktobra. Meni je drago da sam na preporuku mog učenika, njegovog Hafiza, Hafiza Ahmeda, bio uključen u ovaj projekat koji se zove Hafiz Davud Aldobašić i da sam posao negdje pred kraj, dakle pred samo polaganje se malo više uključio, ali sam bio i uključen kao član Hafizske komisije Rijasa Islamske zajednice i znam o čemu govorim.
znam da se radi o vrlo kvalitetnom hafizu, o čovjeku, o hafizu koji izuzetno dobro uči Kur'an i Kerim, ne samo dakle primjena mahređa, tevhidskih pravila, nego je dobro naučio, memorisao Kur'an i Kerim, pa bih ga ja upitao na koji način je učio, kojom metodom se služio. On je to nešto nazivao neko logičko povezivanje ajeta, farbanje, bojenje određenih riječi, isticanje i tako dalje. Ja sam čovjek koji je već ušao u godine i hvala Bogu da sam završio hifz, pa nisam mogao da shvatim to šta je radio, ali eto, ako vi možete shvatiti, popričajte sa njim, možda bude kakve koristi, pa možda i vi, ovi mlađi, krenete njegovim stopama i završite učenje Kur'ana i Kerima kao hafizi Kur'ana i Kerima. Ja sam danas sretan što smo dočekali ovaj dan, ovaj veliki uspjeh, ali sam malo i tužan zašto nije ovdje uz hafiza Davuda i njegov brat Harun Aldobašić, koje sam ja predavao kiraje, dakle dugo godina u Gazi Usre Begovoj medresi. Također se radi o jednom izuzetnom učeniku, on se više posvetio debatama i tako drugim još van nastavnim sekcijama, dao je veliki dakle uspjeh i rezultat na tom polju, ali bilo bi dobro da ovaj današnji naš skup bude neka inicijalna kapsla, pa da vidimo jednog dana ako Bog da ovdje uz hafiza Ahmeda i uz hafiza Davuda i hafiza Haruna, što da ne, ako Bog da. Dakle, veliki je uspjeh kada neko završi hifz. Veliki uspjeh za tog pojedinca i za njegovu porodicu. Radost za muhafiza. Ali je to izuzetno veliki uspjeh za cjelokupnu islamsku zajednicu u Bosni i Hercegovini. Zato koristim priliku da prije svega čestitam zemljičkom muftiji, profesoru, doktoru, hafizu Mevludin Efendi Dizdareviću, kao i vašem glavnom imamu, magistru Fuad Efendi Omerbašću, jer ste ovdje na ovom terenu u redove islamske zajednice dobili još jednog kvalitetnog čuvara Kur'ana i Kerima. Čestitam i hafizu Ahmedu Bukviću i molim Boga da bude obujmljen onim hadisom kojeg je neko citirao, to je hajru kumente alleme l'Kur'ane ve alleme, najbolji među vama jesu oni koji nauče Kur'an i Kerim i druge Kur'anu poučavaju. Da mu Allah olakša put kojim je on krenuo, kako bi što više naše omladine, naših momaka i djevojaka bili hafizi Kur'an i Kerima. Čestitam i roditeljima mladog hafiza, ocu Samiru i majici Mini. Sjećam se u oktobru kada je hafiz učio zadnje sure Kur'an i Kerima, iz očiju njegovog oca su potekle suze radosnice. Bio je radostan i hvala Bogu, dakle, evo i danas je radostan. Radosna je i majka, kod nas se kaže u Bosni, kada je neko hajirli, kada je dobar, kaže se blago majici koja ga rodila. Oni su danas sretni, ponosni, ali njihov ponos, ako voda i sreća, bit će još veći kada na sudnjem danu budu ogrnuti jednim posebnim odijelom ili krunom, tađom, kako kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu, a koji bi nama trebao da bude pouka i poruka kako roditeljima, tako i našoj djeci. Kaže Allah poslanik: "Men qara al-Qur'an wa amila bima fihi, ulbisa walidahu tajan yawm al-qiyamah." Ko bude učio Kur'an i Kerim i radio po onome što je u Kur'an i Kerimu propisano, izvršavao ono što traži gospodar svjetova da radimo, a bude se klonio onoga što je on zabranio, ne samo da će ta osoba dobiti nagradu, ul bi se vali dahu tađen jeo maltijame, njegovi roditelji će biti krunisani krunom, tađom na sudnjem danu. Dau'uhu ahsanu min dau'i shamsi fi buyuti dunya. Svjetlost, ljepota, blještavilo te krune biće ljepše, blještavije, svjetlije od svjetlosti sunca koju vi vidite na ovome svijetu. Pa šta mislite o toj nagradi, draga braće i sestre? Iskoristit ću priliku da čestitam i našem
Hafsu Davudu, koji je razlog, dakle, našeg današnjeg okupljanja ovdje, odnosno njegov trud i njegov uspjeh su razlog što smo se mi danas okupili ovdje u ovoj džamiji lijepoj. Hafize, trudi se da budeš uvijek uspješan, ali neka ti uvijek na umi da uspjeh dolazi od gospodara svjetova, od Allaha dželešanuhu, i samo se u njega pouzdaje. Ovo neka bude poruka svim našim sinovima i kćerima koji hode stazama znanja, korisnog znanja, evo kao što je i naš Hafiz Davud, kvalitetnog obrazovanja, jer samo u tome je spas i za pojedinca, i za naciju, i za narod, i za državu. Nedavno sam negdje pročitao da iznad vrata jednog univerziteta u Južnoj Africi je zapisano jedan natpis koji ću ja parafrazirati, prepričati. Piše otprilike ovako: krah za krah, za uništenje, za nestanak jedne nacije nisu potrebne atomske bombe i dalekometna artiljerija. Potrebno je, odnosno dovoljno je, samo smanjiti kvalitetu obrazovanja. Dovoljno je samo dozvoliti djeci, učenicima, đacima da prepisuju i varaju na ispitima i kada odgovaraju. Pa kada tako bude, onda pacijenti umiru od ruku takvih ljekara. Zgrade se ruše sagrađene rukama takvih inženjera i takvih neimara. Novac iščezava iz ruku takvih ekonomista. Ne znaju sa novcem da rade. Pravda iščezava pored takvih pravnika i takvih sudija. Krah obrazovanja, nestanak obrazovanja, uništenje obrazovanja jeste krah, nestanak ili uništenje jedne nacije. Trudite se, naša omladino, da budete od onih koji će se truditi na putu korisnog znanja, učiti u ime gospodara svjetova, jer to je ono, dakle, što je nama prvom objavom naređeno, ikre, mislim, rabbi kerledi halak, da budete, ako Bog da, uspješni i na ovom i na budućem svijetu. I u konačni da gospodar svjetova bude zadovoljan sa vama. Neka ovo bude poruka moja sa ovog današnjeg skupa, a ovo je poruka koju su nama upućivali, dakle, naši alimi, naši imami, stoljećima ovdje u Bosni i Hercegovini, kada bi nam kazivali: ako želiš dobro na ovom svijetu, traži nauku. Ako želiš dobro na budućem svijetu, na ahiretu, traži nauku. Ako želiš dobro i na ovom i na budućem svijetu, traži nauku u ime gospodara koji stvara. Molim Allaha dželešanuhu da se smiluje svima nama, da nam oprosti grijehe, da nam olakša puteve stjecanja korisnog znanja, da spusti bereket na hifz našeg mladog Hafiza i da mu Kur'an i Kerim bude dokaz u njegovu korist, a ne protiv njega. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. A sada smo, evo, stigli do najsvečanijeg dijela ove svečanosti. Ja ću vas zamoliti da ustanemo. Hafize, budu, možeš stati ovdje između.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wa lillahi alhamd. Bismillahirrahmanirrahim, u ime Allaha milostivog samilosnog. Po ovlaštenju Reisul Uleme Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini doktora Huseina Efendije Kavazovića, danas 26. decembra 2021. godine, ovdje u Tešnju, uručujem hafizsku diplomu i proglašavam hafizom Kur'an i Kerima, hafiza Davuda Aldobašća. Hafize, čuvaj Kur'an i Kerim, tako te Allah sačuvao i na ovom i na budućem svijetu. Neka ti Kur'an i Kerim bude vodič na ovom svijetu, a na drugom svijetu neka ti Kur'an i Kerim bude šefađija, zagovornik, neka te dovede do dženneta, uvede u džennet i smjesti na najveće dženneske deređe. Hafize, Allah mu barek osu. Koristim priliku da vam se zahvalim na ovom prvom dijelu, a na ovom drugom dijelu ja bih pozvao sve one koji su pripremili čestitke u svakom pogledu da priđu, da čestitaju. A evo, pozvat ću predstavnika Gazi Husebegove medrese Hafsa Zulića da uruči prigodnu hediju. U ime izvršnog odbora Medžlisa Hadži Kasima Alića da uruči hediju Hafizu i Muhafizu i naravno, evo, svi oni koji su pripremili Bujrum, evo i vrijeme, Zeman i tako, znači, evo ga.